Prioritet Fudbalske sudijske organizacije Obrenovca u 2016. godini jeste povećanje broja novih mladih sudija. Tim povodom u prostorijama prve Obrenovačke osnovne škole održan je seminar, a nakon toga i polaganje za nove sudije i delegate u opštinskim fudbalskim ligama. Sada ćemo insistirati da među njima nađemo kvalitet koji možemo da pošaljemo na viši rang suđenja. Također želeo bih da se zahvalim i Fudbalskom savezu Obrenovca, odnosno opštini Obrenovac, koji su stali iza svojih reči i rekli su prošli put da će da, i obećali su da će da podignu takse za delegate, što su i učinili. Znači, taksa je sada 1.500 dinara i ljudi imaju veliku satisfakciju da rade sa ovom decom. Pored toga što su novčane naknade taksi za delegate uvećane sa 1.000 na 1.500 dinara, zahvaljujući Fudbalskom savezu Obrenovca, povećan je i broj novih sudija. Po određenom broju prijavljenih kandidata mi vršimo i da kažem tu mini školu na osnovu koje se posle ide na testiranje i na polaganje. Tako da je to konstantno u suštini. Održanom seminaru za sudije i delegate prisustvovalo je preko 50 novih kandidata. Ovakvi seminari u organizaciji Fudbalskog saveza Obrenovca i sudijske organizacije Obrenovac planiraju se i u narednom periodu.